Ministarstvo privrede apeluje na sve privredne subjekte da svakako vode računa o svom interesu, ali i o interesu svojih partnera u ovoj situaciji i da kroz solidarnost zajednički prebrode period smanjene privredne aktivnosti prouzrokovane pandemijom COVID-19. Ukoliko usled primjene različitih vidova prinudne naplate veliki broj privrednih subjekata bude blokiran, ostane bez većeg dela likvidnih sredstava, onemogućen da nastavi sa radom u toku ili nakon vanrednog stanja, put oporavka za celu privredu, a pogotovo velike sisteme, biće znatno duži i teži. Imajući u vidu međusobnu povezanost svih privrednih subjekata, jedino ukoliko u lancu uspemo da održimo likvidnost svih karika, uspećemo da nakon prestanka važenja vanrednog stanja brzo podignemo privrednu aktivnost, navodi se u saopštenju Ministarstva privrede. Situacija izazvana pandemijom virusa COVID-19 odrazila se na sve sfere života, a pogotovo na poslovanje privrede. U zajedničkom interesu očuvanja likvidnosti privrede veoma je važno da pored očuvanja zaposlenosti i svih drugih mera, svi privredni subjekti pokažu odgovorno ponašanje u odnosu na privredni sistem u celosti. Još jedno, Ministarstvo privrede, Ministarstvo financije i Narodna banka Srbije apeluju na opštu solidarnost učesnika u privrednom životu, a sve u cilju prevazilaženja trenutne situacije i očuvanja ekonomskog sistema.